Poštovani gledalci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova za ponedeljak 20. februar. Telo muškarca u fazi raspadanja pronađeno je u subotu na obali Dunava u blizini plaže Venecije u Starim Banovcima. Reč je o za sada neidentifikovanoj osobi kojoj su ruke i noge bile vezane. Telo je pronašao jedan meštanin koji je o svemu odmah obavestio policiju. Ovaj nemili događaj izbio se za vikend, tako da je uviđaj obavljen, a sad se čekaju rezultati obdukcije i identifikacija. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić posjetio je danas u Abu Dhabiju Međunarodni sajam na oružanja i vojne opreme IDEX 2023 u okviru radne posete Ujedinjenim Arapskim Emiratima i rekao da postoji veliko interesovanje za oružje naše odbrambene industrije. Moramo da imamo snažnu vojsku, inače nas neće biti, nestali bi kao zemlja za tri dana, poručio je danas predsjednik Srbije Aleksandar Vučić iz Abu Dhabija tokom obilaska sajma naoružanja. On je pozvao mlade ljude da se prijave u specijalne jedinice, navodeći da će im osnovna plata biti 220.000 dinara, a da će im ukupna primanja premašiti 2.000 evra. Vlada Srbije usvojila je odluku o uvođenju prelevmana uvozne takse od 15 dinara po litri mleka i za mlečne proizvode od 30 dinara po kilogramu. Ministarka poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Jelena Tanasković rekla je da država tom odlukom pokušava da stabilizuje stanje na tržištu. Želimo da zaustavimo pad cene otkupnog mleka na tržištu i na taj način zaštitimo srpskog proizvođača, dodala je Tanasković. Zatvoren je put Stari Banovci i Nova Pazova zbog potpune rekonstrukcije kolovoza. Radiće se deonica od ulice Milenka Pevca u Starim Banovcima do kružnog toka, petlje za izlazak na autoput. Ukoliko vremenske prilike dozvole, predviđeno je da radovi traju 30 dana. I ovo je deo kapitalnog projekta rekonstrukcije putne mreže na pravcu Stari Banovci i Nova Pazova – Vojka Krnješevci u vrednosti blizu milijardu dinara. Uređenje putne infrastrukture u opštini Stara Pazova prioritet je u ovoj godini, a koliko je lokalna samouprava ozbiljno shvatila projekat, dokazuje činjenica da je u njega uloženo čak 980 miliona dinara, što predstavlja najveću investiciju u istoriji opštine Stara Pazova. Rehabilitacijom navedenih deonica u Staropazovačkoj opštini unapređuje se postojeća putna mreža koja povezuje autoput, lokalne i regionalne centre i podiže nivo opšte bezbednosti drumskog saobraćaja. U subotu i nedelju u Golubincima su organizovani premundureni dani ili golubinačke mačkare. Ovaj pokladni običaj koji su doneli Hrvati doseljavanjem iz Dalmacije star je preko 250 godina, ali se nije održavao u kontinuitetu kroz istoriju. Ovogodišnje mačkare su bile 20. po redu u organizaciji Hrvatskog kulturno-prosvetnog društva Tomislav. Glavni događaj je bio jučerašnji karneval koji je pored domaćina okupio i goste iz okolnih mesta i obavezne mažoretkinje iz Šapca i Apatina, a u povorci su se našle zanimljive kreativne maske od mornara preko mafina do sultana, leptira, barbika. Karnevalska povorka je prošetala centrom Golubinaca i svako od učesnika se kratkom koreografijom na kraju predstavio na platou ispred dvorca Šlos. Podršku manifestaciji koja je od turističkog značaja za opštinu podržali su brojni sponzori i mesna zajednica Golubinci, a generalni pokrovitelj je opština Stara Pazova. Mačkare se održavaju pred veliki uskršnji post. U pozorišnoj sali u Staroj Pazovi sutra će biti izvedena pozorišna predstava Kerovi. Ovu urnebesnu komediju o ljubavi, prijateljstvu, osveti i nasilju, posmatranu iz ugla psa, paralelno opisujući i ljudsku narav, režirao je Erol Kadić po tekstu Kristofera Johnsona. U odličnoj glumi likove pasa oživeli su Aleksandar Srećković Kubura i Srđan Timarov. Predstava počinje u 20 časova, a ulaznice se mogu kupiti po ceni od 800 dinara. Juniorska reprezentativka puškom Aleksandra Havran iz streljačke družine Jedinstvo Stara Pazova bila je najbolja u kvalifikacijama na prvenstvu kada je upucala ponovo preko 630 krugova, što je svetski seniorski rezultat.
Aleksandra Havran je prethodnog vikenda u finalu Kupa Srbije u Novom Sadu osvojila zlato u juniorskoj i srebro u seniorskoj konkurenciji vazdušnom puškom. Meč za zlato u Smederevu je bio repriza duela za najsjajnije odličje u Kupu Srbije, ali u seniorskoj konkurenciji. Snage su u borbi za prvo mesto odmerile Havranova i Emilija Ponjavić iz Trstenika. U Novom Sadu je Ponjavićeva bila uspešnija, a u Smederevu se Havranova revanširala i posle izjednačene borbe trijumfovala 16-14 u poenima. Ekipno je tim iz Stare Pazove Havran, Hakač i Adamović ponovo osvojio prvo mesto. Mlada Staropazovčanka Sara Mić postala je prvak Vojvodine u šahu za devojčice do 12 godina, kadetski uzrast. Prvenstvo je održano proteklog vikenda u Novom Sadu, a Sara je ovom pobedom postala trostruka prvakinja Vojvodine, jer je prethodne 2021. i 2022. godine na ovom takmičenju takođe zauzimala prva mesta. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove ostvarile su novu pobedu u 17. kolu Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije. Staropazovčanke su u subotu na domaćem terenu savladale Tent iz Obrenovca sa maksimalnih 3-0 po setovima 25-15, 25-17 i 25-21. U narednom kolu Tent dočekuje Srema. Odbojkašice Jedinstva su već odigrale svoju utakmicu 18. kola protiv AS Batajnice i upisale novu pobedu. I sve to zbog obaveza u finalu Kupa Srbije u nedelju 26. februara. No pre toga, u sredu 22. februara o 19 časova, Jedinstvo će u polufinalu Kupa izazivača 2023 ugostiti ekipu rumunskog Lugoža. Odbojkaški klub Omladinac iz Novih Banovaca odigrao je sinoć vrlo važnu utakmicu. Naime, one su sinoć u Staroj Pazovi u okviru 17. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije savladala ekipu AS Batajnica sa maksimalnim rezultatom od 3:0. Ovom ubedljivom pobedom Novobanovčanke su obezbedile sebi opstanak u ovom elitnom takmičenju. U narednom 18. kolu Omladinac će pokušati da u Zemunu pobedi i sedmoplasirani Partizan FBET, a utakmica će se odigrati 24. februara. Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove savladale su u gostima ekipu Žork Kikinde u okviru 15. kola Arkus Lige. Teško gostovanje pripalo je ekipi Danila Petkovića rezultatom 22:29. Mladost se sa ovom pobedom popelo na 6. mesto tabele. Utakmicu 16. kola Novopazovčanke će odigrati u subotu 25. februara kada će dočekati na Isu iz Niša. Sutra će biti pretežno sunčano i ponovo toplije, vetar slab i umeren, na istoku povremeno i jak zapadni i severozapadni. Jutarnja temperatura od minus 2 do 7 stepeni, a tokom dana od 15 do 20 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste vesti. Želimo vam prijatno veče uz Radio Televiziju Stara Pazova.